Kompanija Brief Construction počela je pripremne radove za izgradnju puta Monte Rose koji će spajati tivatski i novski dio poluostrva. Tim povodom poluostrvo Lušticu, gdje je u toku i izgradnja vodovoda, obišli su predstavnici opština Herceg Novi i Tivat i uprave za kapitalne projekte. Skoro 8 km puta, novog puta, dakle, koji će povezati Lušticu, Herceg-Novski dio sa tivatskim dijelom, dakle, sa jednog kraja na drugi kraj, tako da ćemo imati definitivno, dakle, jedan kvalitetan put koji će doprinijeti razvoju kompletnog ovog područja ovdje i buduće gradnje svih ovih rezorta turističkih, jer Luštice veliki potencijal, ima veliki broj investitora koji će u narednom periodu krenuti sa izgradnjom turističkih i hotelskih kapaciteta. Ja se nadam da ćemo, dakle, za neke 2 godine imati završen i putni pravac Monte Rose i vodosnabdjevanje rješeno kada je u pitanju kompletno poluostrvo Luštice. Katić je podsjetio da je bilo zahtjevno ispoštovati procedure da radovi počnu, posebno kada je riječ rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Imamo i završeno ovo pitanje, dakle, većeg dijela eksproprijacije koja je omogućila, dakle, da se uđe danas i u ove pripremne radove, a i u glavne radove za nekih 10-15 dana, tako da na taj način ćemo imati kompletno završenu ovu putnu infrastrukturu sa jedne strane, a riješit će se i ovo što je ostalo. Važno je da je negdje oko 75% tih pitanja riješeno, ostalo je još nekih 25, ali u svakom slučaju to su zaista neke male dionice. Oko 1200 metara dionice puta prolazi Tivatskom opštinom i, kako je istakao predsjednik opštine Tivat Željko Komnenović, insistirali su da projekat bude izmijenjen kako ne bi zahvatao private parcele. U saradnji i u dogovoru sa Luštica Bay našlo se rješenje da taj dio, kao što je bila i početna ideja, ide u zahvatu praktično onoga što je zakup ovoga velikog investitora. Završeni su radovi na putu MR2, MR1, što znači da će putnici praktično u budućnosti koji putuju našim zalivom, posebno Luštičkim poluostrvom, imati direktnu vezu, znači, sa Rosa, praktično, odnosno ovog dijela Luštičkog poluostrva do praktično novog bulevara koji se gradi na potezu između aerodroma Tivat i Jaza. Kako je informisala pomoćnica direktora Uprave za kapitalne projekte Maja Delić, planirani rok za završetak radova na vodovodnoj mreži je novembar 2025. godine. Planirani rok završetka svih radova je do novembra 2025. godine i za sad, i pored brojnih otežavajućih okolnosti i same lokacije koje prilično zahtjeva po pitanju organizacije i prevoza i dovoza materijala, teče planiranom dinamikom. Također, Uprava za kapitalne projekte u prethodnom periodu govorila i radove na izgradnji puta preko Monte Rose. Vrijednost ovog ugovora je 10,3 miliona eura sa PDV-om, a planirani rok završetka ovih radova je 30 mjeseci. Predsjednik opštine Stevan Katić kazao je da dinamiku izgradnje vodovoda treba ubrzati i najavio da će radovi trajati i tokom turističke sezone, jer se realizuju u visočijim zonama. Najavio je i da su završeni projekti sekundarne vodovodne mreže za Klince i Rose. I mi ćemo negdje u narednih nekoliko dana, kada dobijemo konačno revidovan projekat, raspisati tender za izvođenje radova i na te dvije sekundarne vodovodne mreže, tako da će vrlo brzo voda stići i do Rosa, i do Klinaca, i do Zabrđa u ovoj prvoj nekoj fazi, a onda dalje idemo sa projektovanjem da voda već za možda 2 godine dođe i do Žanjica. Objedinjena vrijednost projekta vodovoda i puta Monte Rose je oko 20 miliona eura, a finansira ih Uprava za kapitalne projekte.